Narodna skupština Republike Srpske usvojila je izborni zakon Republike Srpske kojim je predviđeno da će izbore za organe vlasti u Srpskoj sprovoditi Republička izborna komisija, gradske odnosno opštinske izborne komisije i birački odbori koje će imenovati nadležni republički organi. Stupanjem na snagu ovog zakona neće se primjenjivati odredbe izbornog zakona BiH koje uređuju izbor narodnih poslanika, delegata Vijeća naroda Srpske, predsjednika i potpredsjednika Srpske, delegata Doma naroda, Parlamentarne skupštine BiH i Srpske, odbornika Skupštine grada i Skupštine opštine, gradonačelnika i načelnika opština u Srpskoj. Razlozi za donošenje ovog zakona su potreba unapređenja izbornog procesa te jačanja povjerenja građana na tom planu, kao i stvaranje pretpostavki za uvođenje elektronske identifikacije birača i brojanja glasova. Navedeno je u obrazloženju ovog akta. Narodna skupština je usvojila zakon o referendumu i građanskoj inicijativi Republike Srpske, čija je namjera da se potpunije reguliše sprovođenje ovog oblika neposredne demokratije. Po hitnom postupku usvojen je i zakon o dopunama zakona o radu, kojim je definisano da poslodavac može u gotovom novcu da isplaćuje radnicima platu i druga lična primanja. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je zakon o imunitetu Republike Srpske, kojim se definiše zaštita integriteta zakonodavnih i izvršnih institucija Republike Srpske putem utvrđivanja procedure pozivanja na imunitet od krivične i građanske odgovornosti. Nakon što je apsolviran dnevni red, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić okončao je rad 13. posebne sjednice Parlamenta Srpske.